unatoč ostvarenom napretku u Bosni i Hercegovini, bit će potrebna izmjena ustava kako bi postala članicom Evropske unije. Izjavio je ovo nedavno šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark i na taj način našoj zemlji nametnuo novi uvjet za pristupanje Uniji. Reagirao je predsjedavajući Mladen Ivanić, kaže, nerealno je očekivati izmjene ustava. Bosna i Hercegovina ostvarila je napredak prema Evropskoj uniji, ali sada je neophodno da domaći političari urade više. Šef delegacije Evropske unije u BiH tvrdi da lideri moraju sada napraviti teške, a ne samo kozmetičke izmjene, i da će se Bosna i Hercegovina morati promijeniti ako želi postati članica Evropske unije. Realan je to uslov, smatra Saša Magazinović. Svaka je zemlja, kaže, morala promijeniti ustav da bi pristupila Uniji, a mi smo već izgubili 4 godine pokušavajući. Mi nemamo trenutno politički kapacitet i snagu da promijenimo ustav. Ja se iskreno nadam da gospodin Wigemark ne želi ponoviti grešku gospodina Fila i završiti karijeru kao što i on završio, jer mnogi na Bosni i Hercegovini su izgradili karijere, a mnogi su ih i upropastili.